I veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas radimo o zanimljivosti od serije Lud zbunjen normalan drugi deo i bez daljnjeg uvlačenja bacamo se na samu sadržinu videa. Epizode serije su premijerno emitovane na različite načine. Od 1. do 144. epizode serija je premijerno emitovana u Bosni. Od 145. do 234. premijerno emitovanje bilo je u Hrvatskoj. Od 234. do 264. premijerno emitovanje bilo je u Srbiji, uz 200. i 201. epizodu koje su takođe premijerno bile emitovane u Srbiji, a od 265. do poslednje epizode se premijerno serija emitovala u Hrvatskoj. Šesta sezona u periodu od 145. do 168. nema naziv, pa su iz nje samo izvučene kratke pouke kao neki nazivi. Na raznim portalima su se nazivi pojavljivali, ali ne postoji srodno time ni jedan izvor. Sto 122. epizoda, kada je premijerno emitovana, naziv je bio There is about Sanela, a nakon sledećeg premijernog emitovanja promenjen je naziv u Ima nešto u Saneli. 188. epizoda prilikom emitovanja u Hrvatskoj nije imala naziv, a kasnije u Bosni i Hercegovini, kada je emitovana na Face TV-u, naziv bio Jagnje, jare i ubistvo. 290. epizoda, odnosno 26. epizoda 12. sezone, premijerno je objavljena na YouTube 1. maja, pre emitovanja na samoj televiziji Nova TV. Ona je objavljena na kanalu Fist produkcije, a ista je uklonjena nakon 5 dana, premijerno emitovanja 10. aprila 2021. godine na Novoj TV. Takođe, serija je trebala da dobije i 13. i 14. sezonu i ukupno je bilo isplanirano 372 epizode, ali zbog smrti glumca Mustafe Nadarevića odlučili su da neće nastaviti dalje snimanje. Takođe, ono što je zanimljivo jeste da je ova posljednja 12. sezona snimana još tokom 2017. 18. godine, ali je nisu pustili odmah u javnost, nego su začekali trenutak da se fanovi užele te serije. I pustili su je u javnost tek 2020. godine. To bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, lajkujte video i subscribeujte se na kanal, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Do tada, veliki pozdrav. Ćao!